mi smo kao grad primetili posljednjih nekoliko godina tu tendenciju da nam se uvećava broj žena preduzetnica koji su osnivači novih preduzetničkih radnji. I upravo smo iz tog razloga hteli da njima pružimo podršku i u daljem poslovanju kako bi opstali i nastavili sa razvitkom svog biznisa. Mi imamo popriličan set mera koji je usmeren kako za početnike u poslovanju, tako i za postojeće poslodavce. Kroz akcijalni plan smo predvidjeli, na primjer, meru samozapošljavanja. U ovoj godini smo imali budžet od 9,9 miliona dinara, odobrili smo 32 subvencije, čak 69% otišlo ženama koje žele da pokrenu sobstveni biznis. Također, jedna od mera koja je usmerena na postojeće poslodavce u okviru akcijnog plana jesu obuke za na radnim mestima, gde poslodavci dobijaju besplatnu radnu snagu koju grad finansira i tu je učešće žena poslodavaca na nivou od oko 30%. Pored ovih mera, mi smo ove godine ponovo potpisali sporazum sa nevladinom organizacijom HELP i imali smo 8,8 miliona dinara zajedničkih sredstava i od strane grada i od strane HELP-a, koji su bili usmereni kako ka podršci onima koji žele da pokrenu sopstveni biznis, tako i ka onima koji žele da unaprede svoje poslovanje. Odobrili smo 25 grantova i ovdje je učešće žena bilo na zavidnom nivou od čak 48%. Pored svega toga, od ove godine kao novina krenuo je konkurs za žensko preduzetništvo. Odobrili smo 11 subvencija sa ukupnim iznosom od 2,5 miliona dinara. Interesovanje je bilo veliko. Ova sredstva su dodeljena za različite namene, ali uglavnom su se žene preduzetnici obratili za investiciju u opremi. To se dobro pokazalo i nadam se da ćemo u narednoj godini ići sa nešto većim budžetom za ove namene. Također, ove godine smo uveli novi konkurs umetničke stare zanate, odnosno poslove domaće radinosti, i ovdje je veće učešće žena od muškaraca, tako da one učestvuju sa više od 55% u ukupno odobrenim subvencijama. Tako da žene su veoma aktivne, aktivno učestvuju po svim konkursima i nadam se da će ova podrška grada njima značiti u daljem poslovanju. Za sve one koji ne znaju, a žele da konkurišu za neku od postojećih mera, gde mogu da se informišu? Sajt grada Pirota je tu sa svim detaljima javnih poziva, ali da li mogu da srate u ove prostorije ili uslužni centar gradske uprave? Naravno, uslužni centar je tu samo da ih preusmeri, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je prava adresa, ovdje smo mi njihova podrška i da ih uputimo kojim je dokumentacija potrebna, kako da popune određenu dokumentaciju i da konkurišu. Mogu sve informacije da dobiju i sa sajta grada u okviru konkursa javnih poziva, gde svaki javni poziv, svaku odluku i tako dalje mi objavljujemo, tu je krajnje sve transparentno. Što se tiče našeg grada, također sve informacije vezane za bilo koji konkurs mogu dobiti i na sajtu Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, ledo.pirot.rs.